Pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandar Kenik. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici su odredili zadržavanje do 48 časova za 60-godišnjeg SV zbog postojanja osnovane sumnje da je izvršio krivično delo nasilja u porodici. On se tereti da je u alkoholisanom stanju psihički i fizički zlostavljao sina. Nakon saslušanja u osnovnom javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici, osumnjičenom je određen pritvor do 30 dana. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić uputio je danas molbu Evropskoj uniji da uspostavi jedinstvenu politiku prema migrantima, ističući da će Srbija tu politiku poštovati i sprovoditi kao lojalan partner. On je posle razgovora sa Evropskim komesarom za humanitarnu pomoć i upravljanje vanrednim situacijama Hristosom Stilianidesom istakao da bi bilo jako loše da nema jedinstvene politike Evropske unije po ovom pitanju i da se sprovode jednostrane unilateralne mere. On je ukazao da izbeglička kriza i dalje traje, da smo juče imali 2877 migranata koji su ušli u našu zemlju, dok je prosječni broj izbjeglica na dnevnom nivou 2.500. Vršilac dužnosti direktora Puteva Srbije Zoran Drobnjak kaže da su spremni za novi snežni talas u Srbiji koji se očekuje u petak uveče, dodao je i da će snežne padavine biti veće nego pre desetak dana. Putari će na vreme, kako kaže, preventivno posipati so da se na kolovozu ne bi stvarao led. Elektronske zdravstvene knjižice su već u upotrebi, međutim u Domu zdravlja u Staroj Pazovi još nema čitača za njihovo čitavanje, što po rečima nadzorne sestre Bojane Vukadinović ne predstavlja problem. Na novim knjižicama ne postoje svi podaci koji su bili na starim, ali ulaskom u elektronski zdravstveni karton na osnovu datuma rođenja pacijenta, medicinska sestra vidi sve potrebne podatke. Broj zdravstvenog kartona je u stvari njegovo godište, pa se karton lako pronalazi, a pacijenti znaju ime lekara kod koga se leče. Na teritoriji naše opštine još uvijek je mali broj sugrađana koji imaju elektronske knjižice. Njihova zamena je još u toku, a stare zdravstvene knjižice važe do kraja 2016. godine. Grejna sezona do sada protiče bez problema i nema najava prekida isporuke prirodnog gasa, odnosno nestašice, izjavio je za Radio Televiziju Stara Pazova Milan Gavran, direktor Gas Feromonta. Gavran je podsjetio na zakonsku obavezu korisnika da sami vode računa o ispravnosti unutrašnjih gasnih instalacija i trošila i preporučio je da potrošači prirodnog gasa potpišu ugovor o održavanju sa stručnim licima kako bi se izbjegle havarije na sistemu grejanja i incidenti sa težim posljedicama. 79. igrač sveta staropazovčanin Dušan Lajović učestvovaće na prvom Grand Slam turniru u sezoni otvorenom prvenstvu Australije, gdje će u prvom kolu igrati protiv Amerikanca Sema Kverija, 60. na svetskoj rang listi. Odbranu titule na otvorenom prvenstvu Australije srpski tenisar Novak Đoković počeće duelom protiv 51. igrača sveta Hyong Chunga iz Južne Koreje. Filip Krajinović, 101. igrač sveta, u prvom kolu će igrati protiv Amerikanca Denisa Kudle, 68. na ATP listi. Viktor Trojicki, 22. tenisar sveta, nalazi se u drugom delu žreba u odnosu na Novaka Đokovića, a u prvom kolu će igrati protiv Španca Daniela Munoza de la Nave. Turnir će se igrati od 18. do 31. januara u Melbourneu. Vreme sutra oblačno i tokom većeg dela dana suvo, uveče i tokom noći sa slabim snegom. Severozapadni vetar biće u pojačanju. Maksimalna dnevna temperatura 4 stepena. To bi bilo sve za ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.